Mera pripravništva za mlade sa visokim obrazovanjem podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenog za samostalan rad u zanimanju za koje je stečeno visoko obrazovanje radi obavljanja pripravničkog staža, odnosno sticanja uslova za polaganje stručnog ispita, ako je to predviđeno zakonom ili pravilnikom, uz zasnivanje radnog odnosa. Znači, nezaposleno lice zasniva radni odnos i mera traje najduže do 12 mjeseci, odnosno do 9 za lica sa šestim nivoom kvalifikacija, a za lica sa najmanjim šestim nivoom kvalifikacija traje do 12 mjeseci. Za vreme trajanja obuke, odnosno stručnog osposobljavanja lica, Nacionalna služba za zapošljavanje refundira na mesečnom nivou neto minimalnu zaradu licu uvećanu za 20% za pun fond radnih časova i pripadajući porez i doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Sljedeća mera je mera pripravništva za mlade sa srednjim obrazovanjem. Podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenog za samostalan rad u zanimanju za koje je stečeno srednje obrazovanje radi obavljanja pripravničkog staža, odnosno sticanja uslova za polaganje stručnog ispita, ako je to zakonom ili pravilnikom predviđeno. Mera se realizuje uz zasnivanje radnog odnosa i traje najduže do 6 mjeseci. Za vreme trajanja stručnog osposobljavanja poslodavcu se refundira na mesečnom nivou neto minimalna zarada lica i pripadajući porez i doprinosi za obavezno socijalno osiguranje u trajanju do 6 mjeseci. Javni poziv za realizaciju mere stručne prakse podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenog za samostalan rad u zanimanju radi obavljanja pripravničkog staža, odnosno sticanja uslova za polaganje stručnog ispita, ukoliko je to zakonom ili pravilnikom uslov za rad na određenim poslovima. Mera stručna praksa realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa i traje najduže 12 mjeseci, odnosno do 6 mjeseci za lica sa trećim i četvrtim nivom kvalifikacija, do 9 za lica sa šestim nivom kvalifikacija, odnosno 12 mjeseci za lica sa najmanje šestim nivom kvalifikacija. Za vreme trajanja realizacije mere, angažovanim licima se isplaćuje do 30.000 dinara za lica sa srednjim obrazovanjem, odnosno 35.000 dinara za lica sa visokim obrazovanjem. Također, vrši se obračun i uplata doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti u skladu sa zakonom.